Za Dan grada Sarajeva 6. april u kultnoj Skenderiji, tačnije Domu mladih, nastupa bend Kulturšok, čiji je frontman Džino Banana pravog imena Srđan Jevđević. Ovaj Sarajlija sa američkom adresom na scenu Doma mladih dolazi nakon koncerta u Sofiji. Povratak ovog kultnog benda u Sarajevo na Dan grada sigurno je događaj koji će ostati dugo upamćen, posebno uzimajući u obzir muziku i pjesme koje su opjevale Sarajevo. Ja bih stvarno volio da svi dođu, sviraćemo nove pjesme. Jučer je izašao single, prekjuče neki dan izašao. Kad je snijeg bio ono u Sarajevu, izašao je single koji se zove Snijeg. Centar Skenderija pokrenuo je i novi projekat koji treba da oživi muzičku i umjetničku scenu. Dom mladih, kultni amfiteatar i vrati prvobitni sjaj centru Skenderija. Alternativni centar promoviše umjetničku i kreativno stvaralaštvo mladih iz cijele države. Svake subote smo imali po jedan band, cover band, mladi bendovi. Također smo napravili nedavno i disco gripu. U planu su još znači predstave, kompletna kreativna kulturna industrija, partiji, izložbe i sve ono zapravo što je i krenulo odavde. Mi smo pozvali mlade, mi smo pozvali kompletnu kreativnu industriju mladih da u biti ponudi svoje sadržaje, ponudi svoje razmišljanja. Tu je i jedan od najvažnijih događaja i projekata Centra Skenderija, Sarajevski sajam, knjiga i učila, koji od 12. do 16. aprila donosi brojne novitete i najveći prostor do sada za ovu namjenu koji obuhvata i do 8.000 kvadratnih metara.